Vojska Republike Srpske formirana je kao izraz potrebe i obaveze da se srpski narod zaštiti nakon raspada bivše zajedničke države, poručio je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Milenko Savanović na obilježavanju Dana Vojske Srpske. Povodom obilježavanja 12. maja Savanović je naglasio da je Vojska Srpske imala ogroman značaj odbrani srpskih prostora i Republike Srpske. Od tih značajnih bitaka koje je imala Vojska Republike Srpske, bitno je napomenuti bitku za koridor, koja se na neki način odvijala u zaštiti integriteta teritorije Republike Srpske u smislu da se ne prekine koridor i veza sa Srbijom, maticom i sa istočnim dijelom Republike Srpske kako bi zapadni dio Republike Srpske ostao u jednom teškom položaju. Zatim Romanijski plato, odbrana toga prostora gdje od 18.000 učesnika tog korpusa 4.000 nažalost stradalo u odbrani tih prostora. Zatim odbrana zapadnih granica Republike Srpske, zatim Mitrodonske bitke 92. i 94. godine u Hercegovini. Dakle, sve su to bitke, naravno i druge bitke su postojale koje su za rezultat imale, nažalost, velika naša i stradanja ljudska i ogromna razaranja. Komandant 3. pješadijskog Republika Srpska puka Milan Radojičić posjetio je da se navršava 26 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 13 godina od nastanka 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Gdje ćemo se na centralnoj svečanosti evocirati uspomene na Vojsku Republike Srpske, na njen slavni borbeni put u kome ona uspjela da sačuva prostor i narod, srpski narod koji živi na njemu. I kao rezultat toga je i nastala Republika Srpska. Još jedan put koristim priliku da svim pripadnicima Vojske Republike Srpske čestitam sutrašnji dan. Vijence povodom dana Vojske Srpske položili su zaslanik predsjednika Srpske, delegacije Narodne skupštine i vlade Srpske, zaslanik člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske, delegacija generala Vojske Republike Srpske, predstavnici Ministarstva odbrane BiH, te pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka, ali i delegacije grada Banja Luka i drugih organizacija. Vojska Srpske formirana je 12. maja 1992. godine odlukom Narodne skupštine Republike Srpske BiH u Banja Luci. Integrisane oružane snage Bosne i Hercegovine kao 3. puk.